Knjiga Isusa Navina, 16. glava. Nasledstvo plemena Jefremovog. Sinovima Josifovim određen je žrebom predeo od Jordana kod Jerihona, istočno od Jerihonskih voda, ka pustinji koja ide od Jerihona ka Vetiljskoj gori. Od Vetilja ide na Luz i dolazi do granice Arhijske do Atarota. Potom se spušta na zapad do granice Jefletske, do granice Donjeg Vet Orona i do Gezera i završava se kraj mora. To su dobili u nasledstvo Josifovi sinovi Manasija i Efrem. Oblast sinova Jefremovih po porodicama njihovim bila je sledeća. Granica nasledstva njihovog išla je na istoku od Atarot Adara do gornjeg Vet Orona. Onda se granica pružala prema moru, kod Mihmete na severu, skretala na istok do Tanat Silona i išla na istok do Janohe. Potom se spuštala od Janohe do Atarota i Narata, doticala Jerihon i završavala se na Jordanu. Od Tafuje ide granica na zapad do potoka Kane i izlazi na more. To je nasledstvo plemena sinova Jefremovih po porodicama njihovim. Sinovi Jefremovi su imali i gradove sa njihovim selima izdvojene u nasledstvu sinova Manasijinih. Međutim, nisu isterali Hanance koji su živeli u Gezeru. Tako su Hananci ostali među sinovima Jefremovim do danas uz prinudan rad. Thank you.